Dobroveče, pratite Vesti televizije 4. Jes, moje ime je Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili dan za nama. Decentralizacija kulture prioritet vlade Srbije. Grad Leskovac od Nacionalne službe zapošljavanja dobio zahvalnicu za izuzetan doprinos zapošljavanju u 2023. godini. Arheološki tim Narodnog muzeja u Leskovcu završio je posao na projektu rekognosticiranja arheoloških lokaliteta na teritoriji opštine Crna Trava. Decentralizacija kulture prioritet je vlade Srbije. Bez unapređenja kulture, turizma i obrazovanja ne može se očekivati ni ekonomski razvoj zemlje, istakla je premijerka Srbije Ana Brnabić. U cilju decentralizacije na ovom polju vlada Srbije pokrenula inicijativu da se na svake dve godine bira grad u Srbiji koji će biti nacionalna prestonica kulture. Na ovaj način razvija se plan i program razvoja i infrastrukture izabranog mesta. Izbor za nacionalnu prestonicu kulture proistekao je od izbora Novog Sada za evropsku prestonicu u ovoj oblasti. Ona je izrazila i žaljenje što Leskovac nije bio nacionalna prestonica kulture, jer, kako je rekla u izjavi za televiziju 4S, je lično navijala za ovaj grad koji ima tradiciju, ali i lokalitet Caričin grad u svojoj blizini. Ona je naglasila da će se lično založiti za ovaj deo Srbije. Bratislav Lekić, televizija 4S. Pitanje za premijerku najpre. Ovo je svojevrstan doprinos demetropolizaciji kulture. Mnogi su se pozivali na tu floskulu, međutim niko nije ostvario u delo. Razvoj turističkog potencijala i umrežavanje, nešto više o tome. I za predsjednika opštine moram pohvaliti kao novinar vaš projektni tim. Hvala. Odgovor na to pitanje očekujem. Šta ću da kažem, čovjek, hvala. Hvala vam na tom pitanju. To je stvarno za mene jedno od najvažnijih pitanja u Srbiji. Zato što ja mislim da su putevi važni i to je nekako ta agenda koju zaista i sve snage gura predsjednik Aleksandar Vučić. Ali ja mislim, a možda je to moj senzibilitet, da ljudi ostaju u jednoj sredini, da je kultura izuzetno važna. Izuzetno važna kultura i obrazovanje. I zato smo mi u mandatu prethodne vlade pokrenuli taj projekat Nacionalna prestonica kulture, gde mi u stvari na svake dve godine biramo koji će grad ili opština biti sledeća nacionalna prestonica kulture, pa smo krenuli od Čačka, pa je sad sledeće Užice, pa sada biramo dalje, ali šta je tu važno? Mi smo to u stvari naučili na primjeru Novog Sada, kada su oni postali evropska prestonica kulture i kako se u stvari bira evropska prestonica kulture. Tako što vi imate plan i program, imate praktično šta ulažete u infrastrukturu u oblasti kulture i onda zajedno sa vama uloži Evropska unija i nakon toga što ste vi evropska prestonica kulture kao što je bio Novi Sad, iza toga ostane čitav niz stvari za buduće generacije. E upravo na taj način mi sprovodimo taj projekat Nacionalna prestonica kulture, zato što se gradovi prijavljuju sa svojim planom, sa svojim programom, mi kao država uložimo. Rešavamo onda to i kulturne centre i koncertne dvorane i muzeje i neke druge stvari, na kraju krajeva i sadržaj. I onda kada završimo sa tom promocijom tih lokalnih samouprava kao nacionalnih prestonica kulture za tu godinu, ostavimo i za sebe, za te lokalne samouprave, jednu infrastrukturu koju onda ljudi tamo mogu da koriste. Kako istakla premijerka Ana Brnabić, njeno lično zalaganje ići će u pravcu razvoja kulture i turističke ponude juga Srbije. Za izuzetan doprinos zapošljavanju u 2023. godini grad Leskovac dobio je zahvalnicu Nacionalne službe za zapošljavanje. Gradu Leskovcu danas je pripala zahvalnica za izuzetan doprinos zapošljavanju u 2023. godini na nivou lokalnih samouprava na obeležavanju Dana Nacionalne službe za zapošljavanje i obeležavanju 102 godine postojanja i razvoja institucije.
Zahvalnicu je u Beogradu danas preuzeo predsednik dr. Goran Cvetanović. Predsednik Cvetanović se zahvalio na uručenom priznanju i dodao da će i kao predsednik stalne konferencije gradova i opština nastaviti da se zalaže da jedinice lokalne samouprave budu odlični partneri nacionalnoj službi zapošljavanja. Najvažniji zadatak lokalne samouprave nakon našeg preuzimanja odgovornosti za rukovođenje gradom ticao se otvaranja novih radnih mesta i smanjenja nezaposlenosti. Na kraju 2012. godine na evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja bilo je 22.812 ljudi, dok se danas, zaključno sa novembrom ove godine, na evidenciji nalazi 11.664 osobe. To je umanjenje od 11.148 osoba. Toliko naših sugrađana pronašlo je posao za vreme naše odgovornosti, više od 1000 osoba na godišnjem nivou. Samo u jednoj godini zaposlilo se 2046 lica i stopa nezaposlenosti iznosila je 5,6%, što je duplo više od republičkog proseka. Ovi podaci pokazuju da je naša posvećenost tom segmentu dala rezultate i pre svega suštinu napretka Leskovca na svim nivoima. Na polju privrede napredak je pokrenut u saradnji sa kompanijama stranih investitora, ali i domaćim privrednicima. Svi oni ulažu dodatna sredstva u svoje pogone, šire se i napreduju, a pokreće se i ono što se tiče otvaranja novih pogona. Sve ove investicije ne bi bile moguće da Leskovac nije prepoznat kao grad sa pozitivnim poslovnim okruženjem. Potvrda za to je BFC sertifikat 4 puta za redom dodeljen Leskovcu, i to sa procentom ispunjenosti 96,33%. Smanjenju nezaposlenosti doprineli smo i kroz finansiranje mera lokalnog akcionog plana zapošljavanja. Tokom prethodnih 10 godina pomenutim planom podržano je 1408 osoba sa izdvajanjem od preko 218 miliona dinara, dok se u narednoj godini planira još 30 miliona dinara za ovu namenu. Doprinos koji Nacionalna služba za zapošljavanje pruža u poboljšanju života naših sugrađana je veliki, zato gradimo odličnu saradnju sa službom koja će biti nastavljena i u buduće. Svečanosti je prisustvovao i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković, kao i direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović. Obeležavanju je prisustvovala i direktorka Nacionalne službe zapošljavanja filijale u Leskovcu Olivera Pešić i direktor Centra za socijalni rad Predrag Momčilović. Posao na projektu rekognosticiranje na području opštine Crna Trava uspešno je realizovao tim Narodnog muzeja u Leskovcu. Projekat rekognosticiranja arheoloških lokaliteta na teritoriji opštine Crna Trava je odobren od strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije po konkursu za 2023. i realizovanje u periodu od septembra do decembra ove godine. Projektni tim sačinjavali su arheolozi arheološkog odseka Narodnog muzeja u Leskovcu Vladimir Stojanović, rukovodilac projekta, arheolog kustos Julijana Pešić, arheolog muzejski savjetnik i Vladimir Stevanović, arheolog viši kustos. Stručni konsultant na projektu je dr. Aleksandar Bulatović, arheolog, naučni saradnik u Arheološkom institutu u Beogradu. Kako istakao arheolog Vladimir Stevanović na preskonferenciji koja je održana tim povodom na ovom području, zabeležen je jedan lokalitet koji sadrži ostatke iz doba praistorije perioda mlađeg neolita, koji se na osnovu pozicije može okvirno svrstati u naselje. Iz rimskog i ranovizantijskog perioda evidentirana su 4 lokaliteta. Od tog broja 3 su utvrđenja, a jedan lokalitet može se definisati kao nekropola. Najviše evidentiranih lokaliteta potiče iz srednjeg veka, ukupno 36, od toga 4 utvrđenja, 11 naselja, 12 kultnih objekata i 9 nekropola. Za 22 lokaliteta nije moguće bilo odrediti epohu kojoj pripadaju. Posao oko rekognosticiranja bio bi znatno olakšan da na ovom području nije bilo nelegalnih i nezakonitih iskopavanja, odnosno divljih kopača, podvukao je Stevanović. Ono što ja još mogu da kažem, to je da smo se
pored depopulacije, znači u nekim selima ima samo par stanovnika, da kažem, veliki broj tih lokaliteta je već prethodno devastiran od strane divljih kopača i to je kao i sa ostalim opštinama koje smo istraživali do sad, kao i sa teritorije opštine Leskovac, ali generalno teritorije cele Srbije, to je veliki problem u našoj zemlji sa kojim se mi suočavamo i u pitanju nije samo, ne znam, trgovina nezakonita koja je neoporezovana arheološkim lokalitetima, u pitanju uništavanje kulturnih dobara i uništavanje čitavog jednog kulturnog identiteta Srbije, naročito recimo ovde na jugu, gde imamo čitav jedan dijapazon naseljenih mesta, maltene u skoro svakom selu imamo u proseku po dva arheološka lokaliteta, gde hronološki varira od praistorije i svih praistorijskih segmenta pa sve do srednjeg veka. Tako da kažem, nešto što bi bilo od ogromnog značaja, istraživanje tih lokaliteta nam je, da kažem, već u startu uništeno i onemogućeno zahvaljujući radu divljih kopača. Tokom realizacije projekta konstatovano je da je najveći broj lokaliteta u veoma lošem stanju, kazala je arheolog Julijana Pešić. Ona je podvukla da je reč o ruralnom području koje je ujedno i slabo naseljeno i da je veoma bilo teško doći do njih. Odmah da napomenem najpre da je teritorija današnje opštine Crna Trava posebno u svakom pogledu i drugačija od ostalih teritorija našeg regiona. Ona je potom i izdvojena nekako, potpuno se izdvaja iz ove celine. Oblast je veoma planinska, nepristupačna, ima mnogo visokih uzvišenja, a doline reka su veoma duboke. Tako da klima je takođe veoma, veoma oštra. Zime traju već od septembra pa negde do maja meseca. Hladni vetrovi takođe su prisutni tokom zime, što svedoči o tome da život na ovom prostoru nije nikada bio lak i prosto nije bilo uslova za nekakvo trajnije naseljavanje. Kakve imamo, na primjer, uslove u našem regionu, u dolinama reke Morave, na oblasti danas Bojnije Puste reke, gde imamo naselja iz ranih perioda skoro u svakom današnjem selu. Ono što je zapravo vezivalo i dovodilo stanovnike u ove krajeve je na prvom mestu može biti rudarski rad, jer ove oblasti, pored dakle, svih ovih teških uslova, bogate su rudnim i mineralnim blagom. Kako je zaključeno na ovoj preskonferenciji, ova istraživanja upotpuniće sliku o istorijskom razvoju Juga Srbije kroz razne istorijske periode. Zbog radova ekipa preduzeća Vodovod, pojedini delovi grada u ponedeljak 25. ovog meseca bit će bez vode. Javno-komunalno preduzeće Vodovod obaveštava svoje korisnike da će zbog izvođenja radova na prevezivanju nove vodovodne mreže u ulici Voje Nikolajevića na postojeću mrežu u Leskovcu doći do prekida u vodosnabdevanju u ponedeljak 25. ovog meseca u periodu od 9 do 15 sati u ulici Skopskoj i u delu ulice Nikole Skobaljića od Voje Nikolajevića do Zeke Buljubaše. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Danas su objavljene nove cene goriva. Litar evrodizela će do narednih 7 dana koštati maksimalno 195 dinara za litar, dok će benzin Euro Premium BMB 95 najviše koštati 175 dinara za litar. U odnosu na prošlu nedelju cena dizela je nepromenjena, a benzin je za 2 dinara skuplji. Da pogledamo kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji danas. Pozdrav iz
operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Neradni praznični dani u zemljama Zapadne Evrope donose pojačan saobraćaj i na našim autoputevima, a kada tome dodamo i početak vikenda, sigurni smo da će saobraćaj biti pojačan i na svim ostalim putevima. Pojačan saobraćaj i na našim ulaznim putničkim terminalima na frekventnim prijelazima sa Mađarskom i sa Hrvatskom. Iz tog razloga postignut je i sporazum između naših i mađarskih vlasti o produženom radnom vremenu prijelaza Bački Vinogradi koji će do 16. januara biti otvoren od 7 do 22 sata vikendom, uključujući i petak, a prelaz Bajmok će također ovim danima biti otvoren od 7 do ponoći sve do 14. januara. Na Horgošu su, kako nezvanično saznajemo, zadržavanja na izlazu iz Mađarske duža, a prema informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim ulaznim putničkim terminalima na ovom prelazu čeka se od 30 do 60 minuta. Na ostalim prelazima sa ovom zemljom zadržavanja su oko 30 minuta, ali je potrebno dodati i vrijeme koje se provodi na mađarskim rampama. Slična situacija i na prelazu Batrovci sa Hrvatskom. Zadržavanja su promjenjiva od 30 do 60 minuta na izlazu iz Hrvatske, dok su na prelazu Šid trenutna zadržavanja oko pola sata, ali će se i ovo vrijeme tokom dana menjati i bit će u porastu. Koristite manje granične prijelaze na kojima se brže prolazi. Javno preduzeće Putevi Srbije spremno dočekuje talas pojačanog saobraćaja za vrijeme novogodišnjih i božićnih praznika u cilju bržeg protoka vozila na svim naplatnim rampama. Povećan je broj inkasanata i dežurnih radnika. Svi kanali za naplatu putarine su neprekidno u funkciji, a trenutno se na naplatnim stanicama prolazi bez zadržavanja. Danas, kao i 25. decembra, u vremenu od 10 do 16 časova, saobraćaj se obustavlja na deonici Kokin Brod Pribojska Banja na mostu Vraneša zbog radova na asfaltiranju. Nakon 16 časova saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem, dok je alternativni put za vreme obustave Kokin Brod Bistrica Priboj. Danas nema obustave na deonici Brodarevo Žuti Kuk Prijepolje, već se zbog radova na sanaciji odrona nestabilne kosine vozila na ovoj deonici neizmenično propuštaju. I na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namijenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Narednih dana očekuje nas promenljivo i hladno vreme. Sutra pretežno oblačno i vetrovito vreme, na planinama moguć sneg. Najniža temperatura od minus 2 do 6 stepeni, najviša dnevna od 8 do 18. U nedelju u većini predela suvo uz delimično razvedravanje, a kiša će padati samo tokom jutra na severoistoku Srbije. Minimalna temperatura od 0 do 5, najviša dnevna od 10 do 16 stepeni. U ponedeljak suvo sa sunčanim intervalima, najniža temperatura od minus 1 do 8, najviša dnevna od 12 do 18 stepeni. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana. Decentralizacija kulture prioritet vlade Srbije. Grad Leskovac od Nacionalne službe zapošljavanja dobio zahvalnicu za izuzetan doprinos zapošljavanju u 2023. godini. Arheološki tim Narodnog muzeja u Leskovcu završio je posao na projektu rekognosticiranja arheoloških lokaliteta na teritoriji opštine Crna Trava. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.